pozivao da im oprostiš, prste su svoje u uši stavljali i haljinama svojim se pokrivali, bili su uporni i pretjerano oholi. Zatim ja sam ih otvoreno pozivao, a onda sam im javno objavljivao i u povjerenju im šaputao i govorio: tražite od gospodara svoga oprosta, jer on doista mnogo prašta. On će vam kišu obilate uslati i pomoći vas imanjima i sinovima i daće vam bašće i rijeke će vam dati. Šta vam je? Zašto se Allahove sile ne bojite, a on vas postepeno stvara? Zar ne vidite kako je Allah 7 nebesa jedno iznad drugog stvorio i na njima mjesec svjetlim dao, a sunce svjetiljkom učinio? Allah vas od zemlje poput bilja stvara, zatim vas u nju vraća i iz nje će vas sigurno izvesti. Allah vam je zemlju učinio ravnom da biste po njoj hodili putevima prostranim. Nuh reče: gospodaru moj, oni mene ne slušaju i povode se za onima čija bogatstva i djeca samo njihovu propast uvećavaju i spletke velike snuju i govore: nikako božanstva svoja ne ostavljajte i nikako ni Veda, ni Suvaa, a ni Jegusa, ni Jeuka, ni Nesra ne napuštajte. A već su mnoge u zavodu doveli, pa ti njima i nađijama samo propast povećaj. I oni su zbog grijehova svojih potopljeni i u vatru će biti uvedeni i nikoga sebi mimo Allaha kao pomagače neće naći. I Nuh reče: gospodaru moj, ne ostavi na zemlji ni jednog nevjernika, jer ako ih ostaviš, oni će robove tvoje u zabludu zavoditi i samo će griješnika i nevjernika rađati. Gospodaru moj, oprosti meni i roditeljima mojim i onome koji kao vjernik u dom moj uđe, i vjernicima i vjernicama, a nevjernicima samo propast povećaj. Džinni. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kur'an koji izaziva divljenje slušali, koji na pravi put upućuje, i mi smo unj povjerovali i više nikoga nećemo gospodaru našim ravnim smatrati. A on nije, neka uzvišeno bude dostojanstvo gospodara našeg, uzeo sebi ni druge, ni djeteta. Jedan naš bezumnik je o Allahu laži govorio, a mi smo mislili da ni ljudi ni džinnovi o Allahu laži ne govore. I bilo je ljudi koji su pomoć od džinnova tražili, pa su im tako obijest povećali. I oni misle, kao što i vi mislite, da Allah nikoga neće oživjeti. I mi smo nastojali da nebo dotaknemo i utvrdili smo da je moćnih čuvara i zvijezda padalica puno. I sjedali smo okolo njega po busijama da bismo što čuli, ali će onaj ko sada prisluškuje na zvijezdu padalicu koja vreba naići. I mi ne znamo da li se onima na zemlji želi zlo ili im gospodar njihov želi dobro, a među nama ima i dobrih i onih koji to nisu. Ima nas vrsta različitih i mi znamo da ne možemo Allahu na zemlji umaći i da od njega ne možemo pobjeći. I mi smo, čim smo Kur'an čuli, unj povjerovali, a ko u gospodara svoga vjeruje, ni štete ni nepravde ne treba da se boji. I ima nas muslimana, a ima nas zalutali. Oni koji islam prihvate pravi put su izabrali, a nevjernici će u džehennemu gorivo biti. A da se pravog puta drže, mi bismo ih vodom obilnom pojili, da bismo ih time na kušnju stavili, a onoga ko neće da se gospodaru svome klanja, on će u patnju tešku uvesti. Džamije su Allaha radi i ne molite se pored Allaha nikome. A kad je Allahov rob ustao da mu se pomoli, oni su se u gomilama oko njega tiskati stali. Reci: ja se samo gospodaru svome klanjam i nikoga njemu ravnim ne smatram. Reci: ja nisam u stanju da od vas kakvu štetu otklonim,
niti da nekom od vas neku korist pribavim. Reci, mene niko od Allahove kazne ne može u zaštitu uzeti, samo u njega ja mogu utočište naći. Samo mogu da oglasim ono što je od Allaha i poslanice njegove. A onoga koji Allahu i poslaniku njegovu ne bude poslušan, sigurno čeka vatra džehennemska, u njoj će vječno i zauvijek ostati. I kad oni dožive ono čime im se prijeti, saznaće ko je slabiji i broje manji. Reci, ja ne znam da li će uskoro biti ono čime vam se prijeti, ili je gospodar moj odredio da će to poslije dugo vremena biti. On tajne zna i on tajne svoje ne otkriva nikome, osim onome koga on za poslanika odabere, zato on i ispred njegovoj svega što postoji. Umotani. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O ti što oni govore, izbjegavaj na prikladan način, a mene ostavi onima koji te u laž ugone, koji raskošno žive i daj im malo vremena. Biće u nas doista okova i ognja, i jela koje u grlu zastaje i patnje nesnosne, na dan kad se zemlja i planine zatresu, i planine pješčani humci razbacani i postanu, mi smo vam zaista poslali poslanika da bi svjedočio protiv vas, isto onako kao što smo i faraonu poslanika poslali. Ali faraon nije poslušao poslanika, pa smo ga teškom kaznom kaznili. Kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu sjedom učiniti? Nebo će se toga dana rascijepiti, prijetnja njegova će se ispuniti, to je doista pouka, i ko hoće, put ka gospodaru svome će izabrati. Gospodar tvoj sigurno zna da ti u molitvi provodiš manje od 2/3 noći, polovinu njezinu ili 1/3 njezinu, a i neki od onih koji su uz tebe. Allah određuje dužinu noći i dana. On zna da vi to ne umijete izračunati pa vam prašta, a vi iz Kur'ana učite ono što je lahko. On zna da će među vama biti bolesni i oni koji će po svijetu putovati i Allahove blagodati tražiti, i oni koji će se na Allahovu putu boriti. Zato izgovarajte iz njega ono što vam je lahko, i molitvu obavljajte, i milostinju udjeljujte, i draga srca Allahu zajam dajte, a dobro koje za sebe unaprijed osigurate, naći ćete kod Allaha još većim i dobit ćete još veću nagradu. I molite Allaha da vam oprosti, jer Allah prašta i milostiv je. Pokriveni. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O ti, pokriveni, ustani i opominji, i gospodara svoga veličaj, i haljine svoje očisti, i kumira se kloni, i ne prigovaraj